Ljubitelji sporta, dobrodošli u 16. epizodu sportskog pregleda o dešavanjima u sportu opštine Čajetina koji priprema Zlatibor Pres. Košarkaši Zlatibora novi su šampioni Košarkaške lige Srbije. Pobedom protiv direktnog konkurenta Sloge sa 91-68 na tri kola pre kraja takmičenja došli su do nedostižne prednosti. U sjajnom ambijentu u ovoj dvorani koju su upotpunili trubači, čajetinski tim je odigrao odličan meč i ubedljivo došao do obezbeđivanja prvog mesta i titule. Meč je protekao u svečanoj atmosferi sa trubačkim orkestrom Dejana Jevđića koji je najprije izveo himnu Bože pravde, a potom i u pauzama pravio štimung za navijače koji su u najvećem broju ove sezone ispunili dvoranu, a sa plavim i narandžastim balonima ulepšali dekor. U igri je tim Strajna Nedovića od prve četvrtine nametnuo prepoznatljiv ritam. Napad je počeo da funkcioniše i pod košem i u šutu s polja, a iako su se Kraljevčani držali na razlici oko 15 poena, jasno je bilo da je preokret nemoguć. Ovo je najveći uspjeh u istoriji košarkaškog kluba Zlatibor i čajetinskog sporta, jer je klub osvojio trofej koji ga svrstava među 6 najboljih košarkaških kolektiva u zemlji. Sve čestitke svakom ovdje pojedinačno igraču jer su momci stvarno pokazali kvalitet i ono što je meni najlepše ovdje, možda i lepše od tog trofeja, što svako ovdje ko je došao, evo vidjeli ste, slušali ste prošlu konferenciju gospodina Lazića, trenera Dunava, slušali ste sve prethodne konferencije, evo sad vjerovatno i kolege Dimitrijevića, da se svi slažu jednom da ubedljivo najbolju košarku igramo. Pre svega ofanzivno, da je to jedno nevjerovatna igra, je to nešto lepo što se odavno nije dešavalo na terenima Košarkaške lige Srbije. To je za mene mnogo veća satisfakcija i to mi je nešto drago kad čuješ da jedan košarkaški klub igra najlepšu košarku u Košarkaškoj ligi Srbije. Najkorisniji igrač meča bio je centar Dimitrije Nikolica 21 poenom i 8 uhvaćenih lopti, dok je Nemanja Protić upisao 17 poena i 9 asistencija. Utakmicu je ipak obeležio sa 21 poenom kapiten Dušan Kutlešić, koji je emotivno doživio ovaj meč, a publika ga je pozdravila aplauzom pri izlasku. Ja sam ovdje rođeni Čajetinac i stvarno sam ponosan i mnogo mi je drago i sigurno za nijansu više nego mojim saigračima, to je svima sam Bogiju i Lazaru, za nijansu više mi je drago što smo donijeli ovdje trofej Košarkaške lige Srbije i postigli ovaj najveći uspjeh kluba. Osvajanjem prvog mesta Zlatibor je obezbedio plasman u ABA 2 ligu i naredne sezone, ulazak u Super ligu i borbu za titulu prvaka Srbije. Dodela pehara održat će se na jednoj od utakmica na domaćem terenu u nastavku sezone. Po povratku sa ABA 2 turnira Zlatiboru preostaju utakmice protiv Radničkog, OKK Beograda kod kuće i Vojvodine. A posle istorijske pobjede nad Slogom, ekipa je u ponedeljak otišla na peti turnir ABA 2 lige, čiji je domaćin Široki Brijeg. Veoma važan trijumf u borbi za prvih 8 ostvaren je u prvom meču već u utorak protiv Lovćena, koji je savladan sa 99-80. Čajetinci su u prvoj četvrtini došli do ubedljive prednosti, a u trećoj su zadali konačan udarac Cetinjanima. U ubedljivoj pobedi dobru partiju je pružio kapiten Dušan Kutlešić sa 30 poena, a najkorisniji igrač meča bio je centar Dimitrije Nikolić koji je sa 26 poena i 9 skokova potvrdio odličnu formu, dok je Nemanja Protić ubacio 10 poena uz 12 asistencija. U narednim mečevima u dvorani Pecara Zlatibor u petak igra protiv Sutjeske od 15 časova, a ligaški deo zatvara u nedjelju protiv MZT-a također od 15 časova. Fudbaleri Zlatibora vezali su 3 utakmice bez poraza, u čega su 2 pobjede u svojstvu domaćina u Priboju. Nakon trijumfa nad liderom Inđijom, Čajetinci su također sa 1-0 bili bolji od Rada, konkurenta u borbi za play-off. Do 8. pobjede Zlatibor je došao uz dozu sreće jer je meč rešen u 87. minutu autogolom Nikole Đorića posle centar šuta Njegoša Janjuševića. Posle remija 0-0 na gostovanju Žarkovu, Zlatibor će u vanrednom 27. kolu dočekati Mačvu u sredu 23. marta od 15 časova, također u Priboju zbog snega na Švajcariji. Fudbaleri Čajetine pobedili su prvi Partizan sa 2-0 u gostima u prvoj utakmici prolećnog dela sezone u Zlatiborskoj okružnoj ligi. Ovim trijumfom čajetinski tim je došao na prvo mjesto u takmičenju jer je dosadašnji lider Lazarica bio slobodan u ovom kolu. Dvostruki strelac za pobjedu u Užicu bio je Saša Filipović.
Čajetina je na debiju novog trenera Zdravka Đajića pružila dobru igru, pogotovo kada se uzme u obzir da se zbog snega pripremala u dvorani i igrala kontrolne utakmice na terenima sa veštačkom podlogom. Ekipa Čajetine iz 13 odigranih utakmica ima 29 osvojenih bodova, jedan više od Crnokose, koja je u ovom kolu bila ubedljiva protiv Perućca sa 8-0. Upravo protiv ekipe iz Kosjerića će Čajetina odigrati sljedeći meč na domaćem terenu i u derbiju će nastaviti borbu za ulazak u play-off u koji idu prve četiri ekipe. Odbojkašice Zlatibora pobedile su ekipu Smeč 5 rezultatom 3-0 u 18. kolu prve B lige. Čajetinke su odigrale još jedan siguran meč na domaćem terenu i došle do 15. pobjede pred derbiju u Vranju. Ekipa Stanka Brašanca triumfovala je po setovima 25-16, 25-20 i 25-18. Već prvi set pokazuje razliku u kvalitetu timova. Nije bilo nervoze u igri domaćeg sastava, pa je bilo prostora za rotacije i izmene koje su karakteristične za Zlatibor ove sezone. U finišu drugog seta Čajetinke prave seriju kojom dolaze do velike prednosti. Ni u trećem setu gošće iz Kragujevca nisu imali šanse, pa je tako Zlatibor došao do pete maksimalne pobjede na domaćem terenu u ovoj sezoni. Svaka utakmica nam je jako bitna, bliži se kraj sezone, a mi se trudimo da dostignemo cilj, najviši rang, i da se potrudimo da svaku utakmicu iskoristimo svoj maksimum. To je, mislim, razlika nije pretjerano velika jer se za svaku utakmicu spremamo kao da je najjača, bilo da je to neka ekipa sa manje pobjeda ili više, za svaku ekipu se spremamo kao da je najjača. Ovo je bio 13. poraz za ekipu Smeč 5, a Zlatibor je istim rezultatom slavio i u Kragujevcu. Ako na moje iskustvo, znači, mogu sve da vam kažem i ovo što vam budem rekao, to je sigurno tako. Znači, ne laskam ovoj ekipi, ali ova ekipa već prošla. Znači, ova ekipa po kvalitetu je najbolja u ovoj prvoj B ligi, a mislim da je u ovom trenutku, kakva je bila prva liga, ovo je bila ekipa za najdalje četvrto mesto u prvoj ligi. Znači, to nije da laskamo, ovo je stvarno kvalitetna ekipa, vjerojatno se dobro radi, trener kvalitetno je to radio, pripremio ekipu, ali moram da kažem da je ekipa sa najvećim brojem kvalitetnih igrača. Zlatibor je sada na učinku od 15 pobjeda i 3 poraza, koliko ima i Valjevo, koje je u ovom kolu poraženo u derbiju od lidera Leskovca. Pred Zlatiborom je u narednom kolu jedan od ključnih mečeva na gostovanju protiv ekipe Vranja, koja ima skor 13-4, gdje bi u slučaju pobjede čajetinski sastav došao blizu plasmana u prvu ligu. Futsaleri Zlatibora pobedili su ekipu PP192 sa 3-2 na gostovanju u 12. kolu regionalne lige Zapad, grupa A. Sa 8. pobjedom zadržali su drugo mjesto sa kojeg se ide u baraž za viši rang. Strelci za pobjedu u Prijepolju bili su Luka Despić, Aleksandar Dragović i golman Nemanja Kutlešić, koji je bio igrač utakmice zahvaljujući pogotku i dobrim odbranama. Do kraja lige su ostala dva kola. Zlatibor u narednom dočekuje Ares, još jedan prijepoljski tim koji je na pretposljednjem mjestu tabele, u petak od 20 časova u Čajetini. Reprezentativka Srbije u nordijskom skijanju Anja Ilić narednog vikenda učestvuje na posljednjoj stanici Balkan Kupa u Turskoj. Takmičarka Zvezde će u mjestu Bolu Gerede braniti prvo mjesto u generalnom plasmanu i pokušati da osvoji Balkan Kup, što bi bila prva titula u ovom takmičenju za srpsko smučanje. Fudbaleri iz opštine Čajetina koji nastupaju u inostranstvu imali su uspješan vikend. Vezista Darko Brašanac postigao je treći gol u pobjedi Osasune protiv Levantea 3-1, što je njegov prvi pogodak u 27 utakmica ove sezone. U strelce se treći put u sezoni upisao i Nikola Čumić pogotkom za Lucern u porazu od St. Galena u švajcarskom prvenstvu. More defensive mayhem as Darko Brašanac took advantage and ran through to make it 3-0 with his first goal of Ugrinić über die Außen gegen Stergiu. Nikola Čumić. 5,5 Minuten erst sind vorbei und schon führen die Gäste. Ugrinić mit dem messerscharfen Pass und Čumić, der den verletzten Kvasina im Luzerner Angriff gleich. Ovog vikenda u Smederevu održano je prvenstvo Srbije za poletarce, pionire i nade u karateu. Na državnom prvenstvu okupilo se preko 1200 takmičara iz cele Srbije. Karate klub Rujno nastupio je sa 7 takmičara koji su se za plasman izborili na regionalnom prvenstvu.
Prvog dana na programu Kata nastupili su Nikolina Todorović, Vanja Mićić, Đurđa Marić, Neda Škodrić i Dragan Ćirović. Škodrić je uspjela da dobije dva meča, nakon čega je izgubila treći susret. U borbi za medalju u četvrtom meču nije uspjela da savlada protivnicu. Mićić i Ćirović su također u borbi za medalju izgubili mečeve u repasažu, dok su Todorović i Marić izgubile prve susrete. Drugog dana na programu su bile borbe gdje su nastupali Jovana Ćimović i Vuk Milosavljević. Oboje takmičara su zaustavljeni u prvom kolu. Nakon prvenstva Srbije, sljedećeg vikenda je nastup na školskom prvenstvu Srbije gdje će rujno predstavljati dva kvalifikovana takmičara. Bilo je to sve što smo pripremili za ovo izdanje sportskog pregleda. O svemu ovome čitajte na Zlatibor Presu. Vidimo se ponovo za 7 dana.